Nacionalna služba za zapošljavanje organizovala je danas u Čačku i Užicu prezentaciju javnih poziva i konkursa za 2019. godinu. Opština Požega kod Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture konkurisala za sredstva za rekonstrukciju obilaznice oko Požege iz pravca Kosjerića. Crveni krst Čačak i Institut za transfuziju krvi organizovali dobrovoljnu akciju davanja krvi u prostorijama ambulante na železničkoj stanici u Čačku. Turistička ponuda grada Užica i ove godine uspešno predstavljena na sajmu turizma u okviru objedinjene ponude regije Zapadna Srbija. U Srbiji sutra postepeno na oblačenje i moguća slaba kiša u drugom delu dana. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju Zapadne Srbije na programu televizije Lav Plus. Ovo su bile samo neke od tema o kojima ćemo govoriti večeras. Devojka Jelena G, stara 20 godina, izvršila je samoubistvo u Čačku. Devojka je skočila sa krova zgrade u ulici Kneza Miloša. Uzrok za ovakav potez biće poznat posle istrage koja je u toku, objavio je Blic. Nacionalna služba za zapošljavanje organizovala je u Čačku prezentaciju javnih poziva i konkursa za 2019. godinu. Promocija ovoga puta bila namenjena poslodavcima iz privatnog sektora, kojima su predstavljeni programi i mere aktivne politike zapošljavanja predviđeni programom rada u ovoj godini. Novinu predstavljaju mere zapošljavanja pripravnika sa srednjom i visokom stručnom spremom. Za podsticaj zapošljavanja u Srbiji u ovoj godini biće izdvojeno 4 milijarde dinara. Otvaranje novih radnih mesta, sticanje praktičnih znanja, stručna praksa, obuke za poznatog poslodavca i javni radovi za teže zapošljive kategorije su mere koje će i u ovoj godini biti finansirane. Novinu predstavljaju programi za pripravnike sa srednjom i visokom stručnom spremom. Namera nam je dakle da zadržimo ljude odmah posle završetka svog obrazovanja da nađu šansu, makar da prođu obuke ili sticanje praktičnih znanja u svojoj struci kod domaćih poslodavaca. Ono što je važno da smo ove godine povećali uglavnom sve pojedinačne iznose i da smo, dakle, pored uvođenja tih novih, povećali smo postojeće iznose, tako da verujem da ćemo biti zanimljivi za sve poslodavce. Sredstva su bespovratna i poslodavci moraju ispuniti obaveze predviđene ugovorom. Naravno da nam svima mnogo znači neko olakšavanje pri zapošljavanju radnika, jer to je u današnje vreme postalo malo, da kažem, opterećujuće, a mora se to uraditi, tako da eto, iz tih razloga sam ovde. Nadam se da ću se po prvi put uklopiti u neku meru. Sve veći problem poslodavaca je upravo nalaženje kvalitetne radne snage, tako da ovakve akcije kao što sada organizuje nacionalna služba i uz pomoć i uz podršku privredne komore su veoma bitne, jer dobijamo i neki način i povratnu informaciju šta je to što je potrebno privredi. U programe namenjene osobama sa invaliditetom biće investirano 550 miliona dinara. Podsticajne mere za zapošljavanje ovih lica samo su jedan od programa namenjenih ovoj kategoriji lica gde postoji nekoliko vidova finansiranja. Subvencija zarade za lice sa invaliditetom, refundacija troškova radne asistencije, refundacija troškova prilagođavanja radnog mesta za osobe sa invaliditetom. Svi naši konkursi se nalaze na internet sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje, na oglasnoj tabli naših filijala, ispostava u Moravičkom okrugu, kao i svi poslodavci nezaposlenih lica iste mogu dobiti u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje našim ispostavama. U zavisnosti od toga koliko lokalne samouprave budu izdvajale novca za programe zapošljavanja, predstavnici Nacionalne službe za zapošljavanje očekuju da u ovoj godini radni odnos zasnuje od 30 do 35 hiljada lica sa evidencije nezaposlenih. Javni pozivi i konkursi Nacionalne službe za zapošljavanje u cilju realizacije programa i mera aktivne politike zapošljavanja predviđeni programom rada za 2019. godinu raspisani su 22. februara. Program ovih mera i uslovi konkursa prezentovani su danas i u Užicu, kako za nezaposlena lica, tako i za zainteresovane poslodavce.
Ukupno 12 javnih poziva Nacionalna služba za zapošljavanje objavila je ove godine i najveći deo otvoren je do 29. novembra 2019. godine, osim konkursa za samozapošljavanje koji je raspisan do 22. aprila i konkursa za organizovanje i sprovođenje javnih radova koji se zaključuje 29. marta. U odnosu na prethodne godine imamo dva nova programa, to je program pripravnika u okviru dodatnog obrazovanja, program pripravnika za mlade do 30 godina starosti sa srednjim obrazovanjem i mlade sa visokim obrazovanjem. To su dva nova konkursa koja se razlikuju u odnosu na sve konkurse koji su prethodnih godina raspisivani. Očekujemo veliki odziv i veliku zainteresovanost kako poslodavaca, tako i nezaposlenih lica kada su ova dva programa u pitanju. Svim ovim programima prioritetno bit će obuhvaćene teže zapošljive kategorije nezaposlenih lica. To su mladi do 30 godina starosti, stariji od 50 godina, viškovi zaposlenih osobe sa invaliditetom, Romi, korisnici novčane socijalne pomoći. I ono što je bitno da istaknem, to je da su naši konkursi usmereni na privatni sektor i na podsticaj zapošljavanju u privatnom sektoru i za sticanje nekih mogućnosti i stvaranje boljih mogućnosti zapošljavanje lica u privatnom sektoru i stvaranje boljeg privrednog ambijenta. Za realizaciju ovih programa i mera opredeljeno je 4 milijarde dinara i dodatnih 550 miliona za podsticaj zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Ova sredstva bit će uvećana za iznos koji su lokalne samouprave u svojim akcionim planovima opredelile za podsticaj zapošljavanja. U Užicu je planirano 11 miliona dinara. Kroz svoj lokalni akcioni plan za ovu godinu opredelili za 5, odnosno 6 mera podrške aktivne politike zapošljavanja. I za te namjene smo izdvojili za 9 miliona za udruživanje sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i 2 miliona smo ostavili kao mere tehničke podrške u zavisnosti od tržišta rada. Tamo gdje bude najveće interesovanje za zapošljavanje, u kojoj meri možemo da dodamo ovih 2 miliona dinara. To je po prvi put u odnosu na prethodne godine. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Užice trenutno se nalazi 9.269 nezaposlenih lica, 3.700 u samom gradu Užicu. U 2018. godini ukupno 130 miliona dinara potrošeno je za realizaciju programa i mera aktivne politike zapošljavanja, kojima je obuhvaćeno oko 900 lica, što iznosi oko 8% onih koji se nalaze na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje. Opština Požega je kod Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture konkurisala za sredstva za rekonstrukciju obilaznice oko Požege iz pravca Kosjerića. Projekat bi trebalo da se realizuje u naredne 2 do 3 godine. Vrednost projekta je 5 do 6 miliona evra, rekao je predsjednik opštine Požega dr. Milan Božević. Lokalna samouprava će možda na neki način, ukoliko dobije garancije da će taj projekat da uspe, da uradi projektnu dokumentaciju koja isto košta negdje oko 300 do 400 hiljada evra, ali mi bi ga uradili onda kad on bude, treba da bude stvarno operativan, da nam ne bi bio negdje u nekim fijokama i ormarima kao što imamo na stotine nekih neoperativnih projekata koji ničemu više ne služe. Tako da smo tu na neki način dobili zeleno svjetlo i mislim da sa završetkom autoputa za naredne 2,5 ili 3 godine uradit će se i obilaznica koja se i uklapa u taj celokupni projekat, te celokupne frekvence automobila, što putničkog, što teretnog saobraćaja. Ovdje je nama mnogo bitniji teretni saobraćaj iz pravca Kosjerića koji ide kroz centar grada. Imamo tu jednu raskrsnicu prema Kosjeriću koja je putnička, koja nije teretna. Vrlo često dolazi to tu do zapušenja i to nam je usko grlo, pogotovo leti. I mislim da će u naredne, hajde kažemo, 3 godine to da se reši, da zajedno sa završetkom autoputa do Preljina Požega, da se završi ta obilaznica koja je u dužini negde u celini iz dva dela oko 5 km. I ona direktno vodi oko Požega iz pravca Kosjerića na uključenje u autoput, to jest na put Požega-Arilje.
U lokalnim samoupravama u Srbiji više od 50% zaposlenih su žene, ali ih i na izvršnim funkcijama samo oko 7%, rečeno je u Paraćinu na sastanku predstavnika Beogradskog fonda za političku izuzetnost i lokalnih političarki. Koordinatorka programa iz ovog fonda Svetlana Stefanović je rekla da dobra praksa na nacionalnom nivou, kada je u pitanju broja žena na javnim funkcijama, treba da se prenese na lokalni nivo. Prema istraživanjima na izvršnim funkcijama u lokalnim samoupravama ima svega 7% žena, a na republičkom nivou je situacija drugačija, rekla je predstavnica kabineta poverenika za zaštitu ravnopravnosti Jelena Kotević. Na republičkom nivou imamo određene pomake i možemo reći da je situacija dobra, jer na mestu premijera imamo ženu, na mestu predsjednika Narodne skupštine žena, među ministrima imamo žene, kao i na velikom broju rukovodećih funkcija. Na lokalnom nivou nije takva situacija, rekla je Jelena Kotević. Projekat za osnaživanje žena, da ih bude više na mestima odlučivanja u lokalnim samoupravama, sprovodi Beogradski fond za političku izuzetnost sa kabinetom poverenika za zaštitu ravnopravnosti i uz podršku ambasade Kraljevine Holandije. Porodice, prijatelji, poznanici, kolege, učenici, studenti oprostili su se danas na komemoracijama održanim povodom smrti profesorke srpskog jezika i književnosti u Čačanskoj gimnaziji Ljubice Bube Spasić, doktora Željka M. Papića, vanrednog profesora i šefa katedre za pedagoško-tehničke nauke na Fakultetu tehničkih nauka i Milovana Vulovića, višedecenijskog direktora Narodnog muzeja u Čačku i osnivača košarkaškog kluba Železničar. Dostojanstvo, gracioznost, otpor bahatosti, porodično nasleđe Krenovih, briga i posle penzionisanja za svoje bivše učenike, osmeh u očima, samo su neki od opisa koji govore kakva je bila profesorka Ljubica Buba Spasić, preminula u 67. godini, koja je iza sebe ostavila supruga i dvoje dece. Kao objašnjenje poeziji u leksikonu se nudi i sinonim lepota. Nju je bilo nemoguće prevideti u Bubinim živim i nasmejanim očima, gospodskom držanju i otmenoj, širokoj duši koja je za svakda uzidana u gimnazijsku zadužbinu. Tih, pažljiv, stabilan, skoncentrisan, često duhovit, sa željom da društvo kojem pripada obogati, nenadoknadiv gubitak ne samo za porodicu, već i studente i Fakultet tehničkih nauka. Tako su o profesoru Papiću, koji je preminuo u 66. godini, govorile njegove kolege, saradnici i studenti. On je koautorski udžbenik koji je namenjen učenicima prvog razreda mašinske škole tehničko crtanje sa nacrtnom geometrijom objavio u više od 16 izdanja i više od 80.000 primeraka je zaživelo u ovoj našoj zemlji. Bar toliko učenika je imalo u rukama tu knjigu, a znamo da se knjige prenose i da ih koristi više generacija. A u 88. godini u Čačku je preminuo i Milovan Vulović, čovek koji je ostavio veoma dubok trag u sportskom i kulturnom životu grada. Kao istoričar umetnosti, 35 godina nalazio se na čelu Narodnog muzeja, a bio je osnivač košarkaškog kluba Železničar, takođe jedne od značajnih institucija grada na Moravi. Ja sam kao novinar 50 godina, novinar politike i Tanjuga, obišao 50-ak zemalja na zemlji, kugli zemaljskoj, od Havaja do Himalaja i u bivšoj Jugoslavi, ali kažem, uveren sam da takvog čovjeka kao što je bio Mišo Vulović nisam sreo. A čast mi je bilo što je bio moj prijatelj. Grad na Moravi tako je za nekoliko dana ostao bez tri velike važne ličnosti i kao što pesnik kaže, mi koji ostajemo sa ove strane nikada nismo pripravni za rastanke sa onima koje volimo. U svečanoj atmosferi u velikoj sali kulturnog centra porodicama sa troje ili više dece koje imaju prebivalište na teritoriji opštine Gornji Milanovac uručene su kartice 3 plus cene minus. Ovom prilikom ukupno 419 porodica koje su podnele zahtev preuzelo je svoje kartice. Predsjednik Dejan Kovačević izjavio je da je opština Gornji Milanovac jedna od prvih lokalnih samouprava koja se priključila ovom projektu i dodao da je i 70 privrednih subjekata Milanovačke opštine također podržalo ovaj projekat.
U Srbiji oko 450.000 osoba živi sa nekom retkom bolešću. Ove bolesti su često životno ugrožavajuće, hronične, progresivne i značajno narušavaju kvalitet života obolelih i njihovih porodica. To je saopštio Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut povodom Međunarodnog dana retkih bolesti koji se obeležava poslednjeg dana februara. Retke bolesti su heterogena grupa obolenja, čija je zajednička karakteristika niska učestalost. Prema preporukama Evropske komisije, retka bolest se definiše kao bolest koja se javlja kod manje od 5 osoba na 10.000 stanovnika. Procenjuje se da u svetu ima oko 6.000 do 8.000 različitih retkih bolesti. U Evropskoj uniji 6 do 8% populacije ima retku bolest. A Crveni krst Čačak i Institut za transfuziju krvi organizovali su danas dobrovoljnu akciju davanja krvi u prostorijama ambulante na železničkoj stanici u Čačku. U saradnji sa Društvom dobrovoljnih davalaca krvi Kap po kap život i Sindikatom srpske policije u Čačku, ova akcija sprovodi se 4 puta godišnje. Današnja akcija prva je u nizu planiranih za ovu godinu. Iskustva tokom prethodnih godina pokazuju da se sve veći broj humanih ljudi odaziva u nameri da pomognu onima kojima je to najpotrebnije. Ovo mi je možda 20. put da dajem krv, smatram da je to humano i podržavam ovu akciju stalno, kad god stignem i mogu. Moj razlog je prevashodno pomoć drugim ljudima i druga stvar što se ja privatno osjećam dosta zdravije, organizam i proizvede novu krv i to me čini poletnijim i tako dalje. Oko 60 osoba tokom današnje akcije dalo je dragocenu tečnost. Među njima su i železničari koji čine društvo dobrovoljnih davalaca krvi kap po kap. Na našim akcijama u proseku je znači od 50 do 60 davalaca. To su broj ljudi koji dolaze konstantno naše akcije i koje mi u principu možemo da prihvatimo ovdje, da ih ispoštovamo kroz taj zahvalni ručak. Pripadnici Sindikata policije u Čačku pružaju podršku ovakvim akcijama, a značaj su prepoznali i njihove kolege van sindikata. Policajci su dosta humani ljudi, bez obzira na sindikalnu pripadnost, došli su u velikom broju i se odazvali i svakoj novoj akciji. Sve više se kolega, kako da kažem, odaziva ovdje na ovoj akciji. Ja dajem 3 puta godišnje, kao ja, kao jedinka, bez obzira na policiju i bez obzira, smatram to humanim gestom, nekom znači mnogo moje, 5 minuta. Organizatori akcije pozivaju sve ljude dobre volje da učestvuju u ovakvim, ali i redovnim akcijama dobrovoljnog davanja krvi u Domu kulture. A turistička ponuda grada Užica i ove godine na sajmu turizma predstavljena je u okviru objedinjene ponude regije Zapadna Srbija. Mokra Gora i dalje je najatraktivniji lokalitet na ovom području, ali i u samom gradu. Iz godine u godinu ponuda za turiste sve je bogatija. Smeštani kapaciteti, međutim, i dalje su nedovoljni i neadekvatni. Seoski turizam decenijama je već brend užičkog kraja. Nekoliko posljednjih godina turistička organizacija Užica ima intenciju da značajne kulturno-istorijske znamenitosti u samom gradu i gradske kulturne manifestacije također budu razlog da turisti posete Užice. U odnosu na prethodnu godinu, broj turista koji su posetili sam grad u 2018. godini povećan je za oko 10%. Predstavili smo turističku ponudu pre svega grada Užice i okoline. Akcenat je bio na Potpećkoj pećini, gradu Užicu, projektu koji će se ove godine u našem gradu, koji je zapravo proglašen kao jedan od veoma značajnih projekata za 2019. godinu, a to je projekat Stari grad. I upravo od Starog grada kreće turistički obilazak Užice i okoline po programu Užička avantura, koji je osmislio Marko Ristovski, turistički vodič iz Užica, i za koji je na ovogodišnjem sajmu turizma dobio nagradu na konkursu 5 idealnih dana u Srbiji. Spustim ziplinom koji će očekujem početi da radi na proleće, da se spuste ziplinom i onda planinarskim stazama da se spuste u kanjon Đetinje, a onda planinarskom stazom Đurića Orlovi da napravi jednu kružnu turu, planinarsko-pešačko-penjačku turu, da kažemo, sa potrebnom opremom tamo gde je neophodna. Drugi dan je predviđen za biciklističku turu koja kreće iz Užica preko Kadinjače, posada naravno Kadinjač i onda odatle na vojni aerodrom Ponikve, sa Ponikava do manastira Rujno,
od manastira Rujno preko reke, ulazak u kanjon Đetinje, pritom prolazak preko brane Vrutci i ulazak u staru trasu pruge gde se gosti, znači biciklam, vraćaju kroz taj prelepi predeo bivše trase našeg starog Ćire. Uz još ekstremno splavarenje Drinom, program predviđa i obilazak kulturno-istorijskih znamenitosti samog grada. Turistima je jako interesantno da spavaju u gradu. Mislim, dosta ljudi voli seoski turizam i ostalo, ali ima ljudi koji vole da budu u gradu i da naprave neki dnevni izlet, znači da izađu van grada. Ono što je naša prednost jeste da imamo i znači da kažemo i na bukvalno dan hoda imamo da se izdvojimo iz grada u netaknutu prirodu. To je onako velika prednost i gosti to baš cene. Uz evidentnu činjenicu da Užice sa okolinom ima značajnu, bogatu i interesantnu ponudu za turiste, ostaje i dalje problem smeštenih kapaciteta sa jednim hostelom u gradu i dva hotela koji ne rade, uz privatni smeštaj koji će delom biti regulisan i novim zakonom o turizmu koji na snagu stupa 1. jula ove godine. Pratite Glasnik, ostanite i dalje uz nas, uskoro slede sportske vesti. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Dobrodošli u Srbiju, zemlju ogromnog potencijala. Kad porastem, ja ću da sadim povrće na velikoj njivi. I na tabletu ću da gledam kako rastu. I upravljaću robotom koji će sve da izabere. A kako ćeš to da naučiš? Procenjuje se da će preko 65% današnjih prvaka raditi poslove za koje u Srbiji još uvek ne postoji obrazovanje. Ne dozvolimo da Srbija bude zemlja propuštenih prilika. Budimo pametni. Inicijativa Digitalna Srbija. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Centar Partizana Nis Dušan Tanasković potpisao je danas svoj prvi profesionalni ugovor sa crno-belima. 208 cm visoki igrač koji je prošao sve mlađe selekcije kluba na ovaj način i nastavio svoj razvojni put. Došao sam u Partizan kao dečak, a sada mi se ukazala prilika da u klubu koju volim postanem čovek. Veoma sam srećen zbog ukazanog poverenja koje ću svojim radom i igrama pokušati da opravdam. Za mene ovo predstavlja ostvarenje prvog velikog sna, rekao je Tanasković. Mladi centar, rođen je 2001. godine, potpisao je četvorogodišnji ugovor sa Partizanom. A na prvenstvo Srbije u ciklokrosu, koje je održano proteklog vikenda na Srebrnom jezeru, Masters Bojan Vasović osvojio je prvo mesto, a mlađi kadet Boško Veličić treće mesto. Ciklokros je biciklistička disciplina koja se upražnjava u zimskim mesecima da bi se premostio vakum između dve sezone na drumu. Veoma tehnički zahtevna i atraktivna disciplina koja se održava na kružnoj stazi koja ima elemente prepreka, trčanja i vožnje bicikla, a zahteva i specijalne bicikle, tako da u Srbiji nije naročito popularna, ali u zadnje vreme održava se sve više trka. Ovogodišnje prvenstvo Srbije trebalo je da se održi krajem januara, ali zbog velikog snega u tom periodu pomereno je za kraj februara i održano je na Srebrnom jezeru. U
Srbiji sutra nekoliko stepeni svežije u odnosu na topli četvrtak uz postepeno naoblačenje i moguću slabu kišu u drugom delu dana, najpre na zapadu i severu Srbije. Minimalna jutarnja temperatura će biti minus 2 na jugu do 7 stepeni na severu, a maksimalna od 14 do 17 stepeni i u padu popodne. U petak nekoliko stepeni svežije u odnosu na vrlo topli četvrtak uz postepeno naoblačenje i moguću slabu kišu popodne i krajem dana. Veter slab do umeren severni i severozapadni, pritisak malo ispod normale. Minimalna jutarnja temperatura od minus 2 do 2, a maksimalna od 14 do 16 stepeni Celzijusa, na Zlatiboru i Tari do 9 stepeni, uz moguću slabu kišu popodne i uveče. I još jednom da se podsjetimo najvažnijih tema dana. Nacionalna služba za zapošljavanje organizovala je danas u Čačku i Užicu prezentaciju javnih poziva i konkursa za 2019. godinu. Opština Požega kod Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture konkurisala za sredstva za rekonstrukciju obilaznice oko Požege iz pravca Kosjerića. Crveni krst Čačak i Institut za transfuziju krvi organizovali dobrovoljnu akciju davanja krvi u prostorijama ambulante na železničkoj stanici u Čačku. Turistička ponuda grada Užica i ove godine uspešno predstavljena na sajmu turizma u okviru objedinjene ponude regije Zapadna Srbija. U Srbiji sutra postepeno na oblačenje i moguća slaba kiša u drugom delu dana. Večeras od 21 sat na programu Televizije Love Plus je emisija Odgovor. Gošća Mirjane Aleksić je Mirjana Đoković, pomoćnica gradonačelnika zadužena za oblast zaštite životne sredine. Pratili ste još jedno izdanje glasnika centralne informativne emisije Zapadne Srbije na programu Televizije Love Plus. Više informacija možete pročitati i na našem sajtu tvlove.rs i na portalu infopres.rs. Želimo vam prijetno večer.